Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hvala svevišnjem gospodaru svjetova, milostivom i samilostom, svim blagodatima što ih je podario čovječanstvu, i neka mu je iskrena hvala što nam je darovao Kur'an i Kerim, kojeg je učinio da bude uputa bogobojaznima i onima koji razum imaju. Neka je salavat selam na njegovog miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede njegov put sudnjeg dana. Amin. Hvala svevišnjem gospodaru svjetova koji nam je omogućio večeras u ovoj džamii, na ovom mubarek mjestu, u ovoj mubarek večeri u oči petka, ponovno nakon više godina otvorimo novu stranicu ili novi ciklus druženja sa časnim Kur'an i Kerim. Kao što znate, prije više godina imali smo praksu predavanja iz tefsira, odnosno tumačenja Kur'ana i Kerima. Najveći broj tih susreta smo imali baš u ovoj džamii, a bilo je prilika da imamo takva predavanja i u drugim džamijama. Posljednjih mjeseci mnogi moji prijatelji džematlije obratili su mi se sa istom sugestijom, govoreći da bi bilo jako važno da ponovno se vidimo na ovom mjestu i ponovno se susretnemo sa ajetima i stranicama Kur'ana i Kerima, kao što je to bilo prije nekoliko godina. Uz svu moju zauzetost, nedostatak vremena, moram kazati da su ovi susreti i meni nedostajali. Iako, a sami to znate, sva širina aktivnosti, nastanka institucija na polju obrazovanja, kulture i svim drugim poljima imala su svoj hak i odnosila su me na razne strane i uzimala parče po parče moga vremena i mene samoga. Ali nema nikakve sumnje da sve što radimo, sve što podižemo od institucija, organizacija, sva djela koja činimo i ona koja nam se čine velikim i ona koja su osrednja ili manja, sva ta djela, svi ti projekti, svi ti ciljevi i svi ti pohodi imaju smisla samo ukoliko budu nicali iz Allahove dželešanu riječi, iz Kur'ana i Kerima, ukoliko budu imale korijen u Allahovim dželešanu porukama i poukama časnoga Kur'ana. Drugim riječima, borbe, izazovi, aktivnosti, sve to nas je trošilo i mogu kazati u ime sebe, a i posvjedočiti u ime mnogih od vas, da nam nedostaje Kur'an i Kerima i zato evo želimo ponovno uložiti dodatni trud i
družiti se sa Kur'anom časno. Tada predavanja o kojima govorim su trajala više godina. Pa u nekom trenutku izgledalo da može doći i do prezasićenosti. Istina, nije moguće pomisliti da se čovjek može zasititi ajetom ili značenjem iz ajeta. Možda se možemo samo prezasititi slušajući nekoga ko tumači Kur'an. Jer Kur'an je nepresušan, dubine Allahovih poruka u ajetima su takve da nikada se ne mogu dosegnuti, a mi koji se usudimo da Božjom milošću govorimo o Kur'anu i iz Kur'ana, ma koliko truda uložili, ma koliko to izgledalo uvjerljivo i duboko, uvijek je manjkavo, jer samo je Allah Dželešanuhu i njegova riječ savršeni, a sve što mi radimo je manjkavo. Ali onoliko koliko se napajamo sa Kur'an i Kerimom i onoliko koliko uspijemo Allahovu milošću prenijeti svježine kuranskog ajeta, a kuranski ajet i Kur'an u cjelini su tako svježi da evo nakon 1400 i više godina, koji god da ajet citirate, on je nekako potpuno nov, taze i kao da ga prvi puta čujete. Zato ovaj današnji susret će biti uvodni, gdje ćemo Allahom Dželešanuhu milošću pokušati podsjetiti na značaj tumačenja, značaj Kur'ana općenito, važnost tumačenja Kur'an i Kerima i nužnost njegovog poimanja, odnosno razumijevanja, a kako bi sve te dimenzije onda mogli objediniti primjenjujući Allahove Dželešanuhu poruke i pouke. Allah Dželešanuhu u Kur'an i Kerimu kaže: Alif lam mim, zalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin. Alif lam mim, ovo je knjiga u koju nema sumnje. Uputa bogobojeznima. U ovom ajetu, na samom početku najveće i najduže sure Al-Baqara, uzvišeni Allah Dželešanuhu iznosi najjednostavniju definiciju Kur'an i Kerima, ukazujući na svrhu i razlog objave Allahove Dželešanuhu časne knjige. Dakle, ovo je knjiga u koju sumnje nema. Allah Dželešanuhu naglašava činjenicu da se radi o Allahovoj Dželešanuhu riječi. Allahova riječ, to jeste Allahov govor, je Allahovo svojstvo, sifat. Kao što je Allah Dželešanuhu savršen, isto tako je njegovo svojstvo, odnosno njegov govor, savršen. I zato u ono što je Allah Dželešanuhu rekao ne može biti nikakve sumnje. Neko može kazati, pa bilo je i ranije objava. Jest. Teurat, Inđil, Zebur, Inđil, brojni suhufi,
brojne pomenute i nepomenute objave. Da li su te objave bile Allahova Dželšanovu riječ? Da, jesu. Kako se onda desilo da te poruke Allaha Dželšanu upućene Ibrahimu, alejselam, Musa'u, Isa'u, Davudu i drugim vjerovjesnicima budu ili zaboravljene ili budu iskrivljene? To jeste da ne sačuvaju njihovu autentičnost. Da, to je bila Allahova riječ, to je bila objava koju je Allah Dželšanu također poslao ljudima na zemlji, ali njegovom voljom i odlukom te objave su imale karakter privremenosti. One nisu poslane za sva vremena i za sve prostore. One su bile ograničene vremenom i prostorom. Bile su poslane jednoj grupi ljudi, jednoj zajednici ili jednom narodu na izvjesnom prostoru sa izvjesnim ili ograničenim trajanjem. I onog trenutka kada su one izvršile svoju misiju koja je imala karakter privremenosti, onda su one ili bile zaboravljene ili su pretrpile izvjesne promjene i nisu sačuvale svoju autentičnost. To je bilo razdoblje izvjesnog sazrijevanja ljudske vrste. Kao ono djetetu kada, recimo, kupujete cipelu ili odjeću i ona mu važi samo za izvjesno vrijeme, jer on raste i poslije toga mu više ne važi. Možda nije ni pocijepa, možda nije ni ostarilo, ali ono više ne može da je koristi jer je naraslo. I to se i dalje zove cipela ili pantalona. Ali zato dijete više ona ne vrijedi. Upravo je Allah Dželešanuhu tako davao poruku, objavu ljudskoj vrsti ili izvjesnom narodu kao lekciju toga doba, tog uzrasta. I ona je njima služila kao vodilja za taj uzrast ili za taj period. I onda je došao moment izvjesnog punoljetstva ljudske vrste, Allahovim hikmetom, mudrošću, voljom, znanjem, gdje Allah Dželešanu kaže, odnosno poručuje, više nema poslanika i objava sa ograničenim karakterom. Ni prostornim, ni vremenskim. Tada nam Allah Dželešanuhu šalje svoga posljednjega vjerovjesnika, Hatemul Enbija, pečata svih poslanika, dajući mu čin ili status pečata, poslije koga više nikada neće biti poslanika, poslije koga više neće biti potrebe za poslanikom, za novim poslanikom, jer je ono sa čime dolazi posljednji Allahu vjerovjesnik trajno i vječno. Jer mu Allah Dželešanu mu dao takav karakter, takav status, takvu ulogu i kazao: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mi smo, kaže Dželešanu, objavili Kur'an, zikr, opomenu, wa inna lahu lahafidhun. I mi ćemo ga čuvati. I evo danas, nakon 14 i više stoljeća, uz sva ovolika neprijateljstva, koja tamo pomislite da jenjavaju, tamo vam se učini da će da splahnu, ono se pojavi nakav novi talas protiv Kur'ana i Kerima, protiv Islama, protiv Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, protiv svega onoga u što vjerujemo i što čini našu čistu vjeru. Uprko svemu tome, ali
Ono što vidimo od direktnih napada medijskih, javnih, vjerujte da je to samo vrh ledenoga brijega. Iza toga stoje instituti, institucije, univerziteti, naučno-istraživački centri, akademije, koje više stotina ili stotinama godina kopaju, traže pukotinu na kuranskoj riječi, traže, ne bi našli nešto čime bi ga osporili, ili nešto što bi ukazalo na njegovu manjkavost, privremenost, tako dalje. Naravno, Allah Dželešanu, pošto je to njegova riječ, znaju vam šta će oni raditi i u 10. vijeku, i u 15. vijeku, i u 20. vijeku, i oni imaju šta da poslao izazov. Pa hajde nek naprave, kaže, prvo nešto slično Kur'anu. Pa naravno ništa nema. Pa hajde, kaže, nek naprave jednu suru. Pa jedan ajet nek naprave. Pa su tada mekanski mušrici kao najveći pjesnici svijeta, obzirom da je Kur'an riječ, a glavna snaga poezije je riječ. I riječ jeste najmoćnije oružje. I evo danas i pozitivni i negativni trendovi savremene civilizacije upravo tipuju na riječ. I oni koji hoće nešto dobro da učine, računaju na riječ. I oni koji hoće da uspostave neke vrijednosti suprotne insanu, suprotne čovjeku, neprirodne, antiljudske, bezbožničke, materialističke, zemaljske, prizemne, životinske i tako dalje. Svi računaju na riječ. I ako malo pogledamo ambijent u kome dolazi Kur'an u 7. vijeku. Prvi pogled, imamo jednu naciju koja je na ivici propasti, koja je na ivici da nestane. Znači, to je arapski narod koji je u socijalno, društvenom smislu bio na ivici propasti. Ratovi među plemenima koji su trajali po 20 godina, za najbanalnije stvari. Jedan je rat poznat među dva plemena na arapskom poluotoku koji je trajao 20 godina, a posvađali se oko konja. Kur'an označava taj period, kaže: "Vahar al-fasadu fil barri wal bahri bima fa'alat aydi an-nas." Kaže, pojavio se fesad, nered, haos, opći haos. Fil barri wal bahri. I na kopnu i na moru. Dakle, nije bilo mira ni na moru. Nije postojalo reda ni na kopnu ni na moru. Opći haos, nered. Osnovna odrednica nereda je nedostatak pravde, slobode i bezbjednosti. Kada ljudi nisu sigurni. Njihov život i njihov imetak. Dakle, to je prosto bilo skoro dno dna. S druge strane, moralni aspekt odnosa, pogleda na ljude, na život, na čovjeka, na muško, na žensko. Imali smo situaciju o kojoj smo više puta govorili, da su tadašnji predislamski Arapi ubijali svoju žensku djecu, živu ih zakopavali. Zamislite do kog nivoa je to palo, da se rađanje ženskog djeteta smatralo mahanom, nedostatkom, sramotom, porazno je bilo za roditelja, i očevi su živu djecu žensku zakopavali. I sada mi možemo postaviti pitanje, počekaj, zašto Allah Dželešanu odabire da baš tu pošalje svoju posljednju, najsvjetiju riječ koja treba da traje do sudnjega dana? Odgovor je vrlo jednostavan. Allah Dželešanu upravo dokazuje snagu njegove riječi odnosno na najtežem ispitu. Dakle, mi smo tada imali dvije prilično
napredne civilizacije. Imali smo rimsku kao dominirajuću na sjeverozapadu i imali smo perzijsku kao dominantnu na srednjem istoku. To su bile za taj period napredne civilizacije. I ne dolazi Kur'an tamo gdje bi možda bio lakše shvaćen. Jer ljudi što su razvijenijeg uma, razvijenije misli, napredniji, kulturniji, oni lakše razumiju kvalitet. A vrh kvalitete Allah dželešanu riječ. I zato on dželešanu kaže i na hada al-Qur'ane jehdi lilleti hiye aqwam. Ovaj Kur'an upućuje na ono što je najvrijednije, najbolje, najkvalitetnije. Nema bolje. I nek prođe još 100 godina, još 200 godina, još 1000 godina. Neka nauka napreduje da to izgleda drugačije od onoga što sada mislimo da su zakonitosti materije i tako dalje. Sve to će samo potvrditi vrijednost Kur'ana. Sve to neće nimalo umanjiti ovu poruku Allaha dželešanu još prije 14. stoljeća da Kur'an upućuje na ono što je najkvalitetnije. I zapravo to najkvalitetnije se mjeri ili sije u najposniju zemlju. Tamo gdje je ljudska vrsta doživjela dna. Dno. I onda pada argument koji bi se sigurno ponudio da je Kur'an objavljen u Rimu ili Perziji. Jer bi rečeno bilo, e pa to je već bila jedna razvijena ljudska zajednica. Lako je bilo tu okupiti. Napraviti od ljudi koji svojom rukom ubijaju svoju žensku djecu. Napraviti od njih moralne gromade. Napraviti od njih moralne institucije. Svaki ashab radijallahu anhu je bio institucija. Za se, sam. I zato poslanik sa svega je pozvao jednog ashaba u Sjever Afrike, cijela Sjever Afrike primi islam. Pošalje ga u Kinu, pola Kine primi islam. Pošalje ga u Srednju Aziju, odmah. Gdje god poslao, isto kao si poslao 20 institucija, kao si poslao i vrtić, i školu, i univerzitet, i fakultet, i medije, isto kao za sve to poslao. Pošalješ jednog, poslušali u Jemen. Jer su oni bili to. Ali shvatite da su to ljudi koji prije toga nisu bili to. Koji su bili oličenje suprotno od ovoga. Jer se ne radi o to što je islam uradio tih ljudi nije bilo produkt više stoljećnog rada. U periodu od 23 godine koji su oni koji su imali čast da budu sa Rasulullah s.a.v. od početka do kraja misije. 23 godine. A većina ih nije imala baš 23, nego su kasnije neki primili islam, neki ranije preselili itd. E to je snaga. To je zapravo stvarna dubinska snaga Allaha je dželešanu u riječi i islama. Ali jedna isto bitna druga stvar. U čemu Arapi nisu bili dno? Poezije i jezik. S jedne strane imamo socijalno, moralno, ekonomsko, opće društveno dno. A s druge strane imamo tako razvijenu poeziju i osjećaj za jezik. Istovremeno i inteligenciju. Kaže da su predislamski Arapi igrali šaha bez figura i bez table. Nego jašu konje ili kamile po pustinji, pošto po pustinji kada se putuje tu trebaju dani i dani i ono dokoni. I oni igraju šaha onako na pamet. Dvojica igraju šaha.
bez ikakve table i tačno odigraju cijelu partiju, onaj kaže odigrao sam sa tog polja na to, onaj kaže sa tog na ovo i nema nikakvog nesporazuma da kaže nije tu si igrao i da zaboravi gdje su ostale figure, nego pamte istovremeno gdje se nalaze sve šahovske figure i onda završuje partiju pa igraju ponovo drugu partiju. Vidite koliko je inteligentnost bila tekovina tog naroda. A što je opet poruka da je inteligentnost i ne znači da si pametan? Znači, da li možemo reći za čovjeka koji ubije svoju kćerku novorođenu da je pametan? Pa nije. Ali kako može da igra šaha na pamet, bez table i figura? Znači da je inteligentan. Jer to su različite stepenice inteligencije, a pamet, a već mudrost je najviši stupanj. I inteligencije i pamet. Šta ovdje možemo da zaključimo? Kur'an dolazi kao snaga da izliječi svaku društvenu i ličnu bolest. Znači razoreno srce, razoren um, razoreno biće, nemoral, pljačka, ubijanje djece, ratovi bez razloga, mržnje, osvete. Najdrastičnije moralno, socijalne i psihološke bolesti. I dolazi lijek koji se zove Allahu dželešanu riječ, da to liječi i uspijeva da izliječi. E da li je to moguće bez iole tvrdog tla unutra? Oko čega Kur'an mora da se okupi? Da li mora postojati unutra nešto? E to nešto je ono što zapravo čovjeka čini čovjekom. A to je razum. Ono čime Allah dželešanu odlikovao čovjeka. I zato Isa alejhi selam, kao što znate, imao jako mnogo osjetilnih mudžiza, ovih materijalnih mudžiza. Isa alejhi selam je mogao da liječi sve neizlječive bolesti toga doba. Guba je bila jako raširena i druge bolesti, on bi samo se obratio Allahu dželešanu, osoba bi bila odmah izlječena. Njegova mudžiza je također bila da prouči, da se obrati Allahu dželešanu i mrtav čovjek ustane, oživi se. Ali se prenosi da nije mogao da izliječi Ahmaku nije mogao ništa. A znate što je ahmak? Ahmak nije ni lud, ni skroz glup, nego samo malo glup. A to vam je gore no lud, no potpuno glup, no bilo koja vrsta devijacije pameti. A to je samo malo glup, a to je neispravljivo. Tu mu nema lijeka. I evo vidite oko sebe, pored sebe, imate ljudi izgleda normalno. Smatra se pametni, funkcioniše, radi, zarađuje. Pričaš mu. I tam vam bi rekao, ha, ukopča. To je onaj milimetar što mu preskače iz učanja. Tam vam bi rekao, ha, pre, on ponovo. I ti iz početka sve. I sve iz početka. Ponudiš mu dokaze. Racionalne, materijalne, opipljive, neopipljive, logičke, psihološke. I tamo on pomisliš da je, da ovaj je shvatio kada ono ništa. Prenosi se da je Ebu Hanife, poznati učenjak naš, kada je inače bio u sukobu sa vlastima, nisu ga hajale vlasti, nešto tako. Jer im nije bio po volji. Rekao bi nešto što se vlastima ne sviđa. U stvari, Ebu Hanife je simbol veličine razuma, mozga, znanja, stavljenog u službu Allahove riječi, a kroz to u službu slobode i pravde. Takvi ljudi smetaju vlastima. Jer vlasti vole da su korumpirane i vole da su nepravedne. Jer im je lakše. Kad je vlast nepravedna i korumpirana, ona ima prava, a nema obaveze. Uzima od naroda, a ne daje mu ništa.
I takva vlast je uvijek lakše biti nego prava vlast. Prava vlast ne. Ona uzima od naroda i još više mu daje, a to je teže. Jer ako daje mnogo narodu, onda ne ostaje ništa da krade. I zato je vlast u svojoj prirodi korumpirana, osim rijetka ona gdje, koju predvode pravedni ljudi, pošteni, produhovljeni, oni koji su svjesni Allaha dželešanuhu. I naravno da svim korumpiranim vlastima, da li u neko doba muslimansko, da li u ovo naše ovdje, baksuzno, u koje god doba, onaj ko ima mnogo znanja, a još ako je to znanje na Božjem putu, on smeta vlastima. Zato što će on progovoriti hak istinu. I tako su njega, možete zamisliti, takvog učenjaka, hapsili su ga, zatvarali ga. Ti, tadašnji vlastodržci, bajagi, halife, svašta. Međutim, oni su bili u problemu, gdje ga god uhapse, stavi ga u zatvor sa kriminalcima, kaže on tamo njima dersio fino, svi oni kriminalci, kaže on vakat u sav sa njim, kaže on pred njima, svi oni kriminalci, kaže, klanjaju za njim. Sad ovome vladaru, krivom, on htio da ga kazni, da ga ponizi, da ga dovede u lošu situaciju, ponižavajuću, on okrenuo se ove kriminalce, oni tamo glavni. On ga prebaci u drugi zatvor gdje su još gori kriminalci, ubice, pljačkaši, pa makar ga neka ga ubiju, šta god. Kad i oni u onom zatvoru isto, kaže, za neko dana, kaže, svi za njim, kaže, u safove se poredali, uzeli abdest, svi oni razbojnici, kaže, klanjaju. I tako ga premjestali zatvor u zatvor i nisu mu mogli ništa i onda ga prebace u ludnicu. I on grdan pokušao i njih tamo da ih uputi na pravi put. I kaže, nikako, on priča, on je ko sve, kad nije kako treba. Meni slušaju ga galame, ovamo, namo. Kad, kaže, jedan trenutak se, kaže, ušutjaš. I on se tamo ponadao, evo, sad me slušaju, on pričao, citirao, ajte, hadise, hanebil. Kad kaže, jedan od ti najpoznatiji među tim bolesnima, kaže, počeše mu suze. Ebu Hanife Grdan pomislio, ovaj sigurno osjetio dubinu njegovih riječi i poruka, sad će on to primiti. Kaže, šta je što plačeš? Ma kaže, evo, kaže, gledam to prije, slušam, pa se me podsjetio, kaže, kad sam bio vani, imao sam, kaže, jednog jarca, imao je bradu kao ti, pa me na njega, kaže, podsjeti, pa mi suze krenuše. E tada je on podigo ruke, zamolio se Allahu dželešanuhu ili da ga spasi odatle, da ga izvede ili da mu uzme dušu. U jednoj predaji stoji da je tu preselio, da mu Allah dželešanuhu kabulio dovu i da je dao dušu, da je preselio na ahiret. Dakle, tu kad se pomeri u glavu, tu spasa nema. I zato kad, ovo je savjet ovim našim mladim misionarima, kad pokušavaju neke dovesti, ako vidiš da ima ahmakluka, bježi od njega. Bez od njega jer može preći na tebe, prije nego to sa tebe na njega. Tu nema nikakvog spasa. I zato Allah dželešanuhu u Kur'anu non stop govori ibreten li ulil albab. Da je to Kur'an i pouka upućen ulil albab, onima koji razum imaju, oni koji razum koriste, oni koji su razumom obdareni. To je osnovna njiva Kur'ana. Tu se prima. Tamo gdje razuma nema, ili gdje ima mnogo ahmakluka, tu je kamen, tu je posna zemlja. To je kao po asfaltu da siješ. Tu nema fajde. Posiješ šta hoćeš, ne prima se. Dakle, i zato imamo ovaj sklop, vidite ovaj odnos. Socijalno, društveno, moralno dno. A s druge strane, vjesništvo, inteligencija i poštivanje riječi sa hiljadugodišnjom tradicijom. I onda taj spoj daje prosto, postaje vulkan Allahove riječi. Postaje gejzer istine koja tu ključa, a onda se razlijeva po cijelome svijetu. Dolazi do Španije. I svega nakon nekoliko stotina godina imamo Kordovu koja ima tada u 10. vijeku oko milion stanovnika. Oko 700 javnih kupatila. Više od 600 džamija. Ali isto tako preko 300 crkava.
preko 50 jevrejskih sinagoga. A sad fino uzmite pouku pa uporedite ove savremene centre evropske civilizacije, koliko imaju džamija. Ali pazite, te crkve ne samo da su zatečene, nego su i nove pravljene. E to vam je islam. A onda uporedite sa stanjem našim danas. Pa pojiste do glavnog grada ove države, kome je bilo negdje u 16. vijeku oko 300 džamija, pa u 19. vijeku nekoliko desetina džamija, a danas, evo, gdje smo? A ne samo da nema više džamija od jedne, nema groblja, ali ne samo to, nego im i ove ovdje smetaju. A i mi u njima im smetamo. I sve što proizilazi iz ove naše čiste vjere i smeta. Ovo ističem prosto da se kao muslimani ponosite sa svojim Koranom. Jer vidite, ovo što se danas dešava u svijetu preko medija, ta sva haranga je sa namjerom da mi sagnemo glavu i da se počnemo distancirati od naše vjere. I da počnemo ono se stidjeti naše vjere. Braći i sestre, u našem Koranu i naša vjera. Nema ništa čega biste se stidjeli. Zato budite ponosni što imate Kur'an i Kerim i budite ponosni što pripadate časnome islamu. I još jednu stvar koju želim podvući jeste, Kur'an i Kerim je jedina knjiga od nastanka čovjeka, od prvog čovjeka Adema i Sela do danas, a bit će tako i do sudnjeg dana, koja ima svoju autentičnost od prvog pojavljivanja pa do danas, i još jednu stvar, koja ima svoju primjenjenost. Dakle, mi imamo Allahovu riječ sa sve svojom perfekcijom, fantastikom, jednostavnošću, kompleksnošću i dubinom, savršenošću. A onda imamo istovremeno čovjeka, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je primijenio u praksi Kur'an. Allahova riječ objavljena, a onda čovjek koji je za 23 godine pokazao mogućnost, realnost, prirodnost da riječ bude sprovedena u praksi. I u misalnom životu, i u emotivnom duhovnom životu, i u praktičnom, i u privatnom porodičnom životu, i u uže društvenom životu, komšijskom, i u šire društvenom životu, i u institucionalnom životu. Dakle, ne postoji ne knjiga, nego ne postoji materijal, ne postoji tekst. Evo uzmite danas, recimo, najveće pjesnike, pisce svijeta, najveće filozofe svijeta. Da li one starog, srednjeg ili savremenog doba ili vijeka. I bilo je zaista velikih mislilaca i pisaca. Ma kojoj ideologiji pripadali, ako su bili veliki mozgovi, bili su veliki mozgovi. Treba im to priznati. Ali nijedan od njih, ali baš nijedan, ne može se istaći da mu je iole ličio život na ono što je napisao. Proučite njihove biografije. Ne da nisu bili, ne da nije to identično isto. Krenite od grčkih, starogrčkih filozofa do savremenih, ka europske, zapadne ili istočne književnosti, nećete naći ni jednoga da je ono što je pisao u svojim knjigama i što se smatra visoko kvalitetno misli i riječi, da je to živio. I to je i normalno.
Jer čovjek to nije kadar. Čovjek to nije moćan. Ljudska riječ može da bude genijalna. Ali usto je manjkava. Što je više inspirisana nečim što doseže do Allahove riječi, ona je genijalnija. I zato ćete vidjeti. Njemački Goethe, engleski Shakespeare, ruski Tolstoj, genijalci. Ali kad malo zakopate više, svi oni mirišu na islam pomalo. Najgenijalnije je ono što se nagine ka Kur'anu. Iako su njihovi razni kritičari i čuvari pokušali da to ponešto sakriju, ponešto prekriju, ponešto potumači, to sad nije važno. Ali to što je najgenijalnije upravo ima izvorište koje vuče ka istini, ka objavi, ka onome što je Božje. Ali uz sve to, oni su bili obični ljudi zato što se nisu direktno napajali sa objave, već su pokušali biti genijalci neovisno od objave. Oni su imali ogromni raskorak između toga što misle, toga što im je u srcu, toga što rade dan i toga što rade noću. I zato, braće i sestre, Kur'an nema alternativu. Znate mi ovako, kad slušamo neke tamo pa nešto ko čitamo, pa nešto pametujemo, pa televizije, pa pozorišta, pa ne znam, razni kulturni centri, nauke, univerziteti. Da, tamo je znanje. Ali vjerujte, to sve ima smisla. Samo u onome što se slaže sa Kur'anom. Ja vam svjedočim. I po onome što sam učio u Kur'anu, i po onome što sam za ovih 20 godina iskusio u susretu sa svim fabrikama znanja ovoga svijeta. Sve to mimo Kur'ana ništa. Laž. Tafahuru wa tabahu. Hvalisanje i pokazivanje. Parada. Prestava. I zato i ljudska civilizacija gaca u toj laži. Jer se sve pretvorilo u prestavu. Najveće svjetske igre se pretvorilo u prestavu. Ratovi prestava. Nikako ono što se vidi da je ono što je iza. Jer bez Kur'ana sve je licemjerstvo. Sve je laž. I zato mi muslimani ovdje, Bošnjaci u Sandžaku, općenito u Bosni, na Balkanu, i općenito muslimani, ali hajde da krenemo od sebe. Niti nam ima spasa, niti imamo šanse za bilo šta što vrijedi. Bez Kur'ana Kerima. Ali vjerujte, ne kao dosad. Ne sa Kur'ana Kerimom koji će stajati u rafu, ne sa Kur'anom Kerimom koji će biti zamotan u peškiru, ne samo sa Kur'anom Kerimom koga ćemo se sjetiti kroz Ramazan, ili hajde malo usputno, ne sa Kur'anom Kerimom koga učimo u namazu mehanički, pa da nas pitaš poslije namaza koji si suru učio, valja se sjetiti, ne s takvim Kur'anom, ne s takvim odnosom prema Kur'anu, ne. To Kur'an ne podnosi. Prevrijedan je da bi se tako obhodili prema njima. Već sa Kur'an Kerimom koji će istovremeno lebditi pred našim očima da ga čitamo i učimo. Koji će istovremeno pulsirati u našim srcima i biti nešto najvažnije. Za kim ćemo žudeti? Gdje ćemo ići da čujemo riječ iz Kur'ana? Ali pritom potpuno svjesni da to što nam Kur'an ponudi, nikakva akademija nauka i umjetnosti, nikakva katedra svijeta, ako je otrgnuta od Kur'ana, ne može ponuditi. To je bio ključ. Zajednice poslanika, zajednice ashaba, tabina, tabina i te spirale, koja je dosegla od kineskih granica do Atlantika. I nemojmo se, braću, podcjenjivati. Nemojmo misliti da smo mi ovdje šaka hala, nas je malo, mi ne možemo, vidite sile svjetske, lijeve, desne, sjeverne, istočne.
Vjerujte, oni kojima je došla Allahova riječ bili su slabiji i jadni od nas ovdje. Mnogo! Ali nam samo treba iskrenost. Samo nam treba da srca otvorimo, da ih pripremimo. Da napravimo sklad između otvorenosti našeg srca, našeg razuma i naših ruku kad ono učimo to, da ona stvarno bude iskrena. Jer samo u pripremljenu njivu, kad kiša padne, ima koristi. U zatvorenu, zakorjelu, okamenjenu, nema fajde. 100 kiša prolazi, potok se prođe, nema koristi nikakve. Zato naše srce treba pripremiti kao lijehu za luk, kao vrt, kao njivu. I onda ćete vidjeti kako će vam Allah Dželešanuhu spustiti taj bereket. Ali naravno da treba krenuti od srca i naravno da treba krenuti od osnovne formule La ilaha illallah i od osnovnog stuba Islama, a to je Ešhedu en la ilaha illallah. Molim se još gospodara svjetova da snage da budemo njegovi iskreni vjernici, da nam pomogne da budemo onakvi kako će on sa nama biti zadovoljan, da nam pomogne da naše srca otvorimo i pripremimo za njegovu uputu i poruku, da nam pomogne da naše kuće, naše porodice također pripremimo za Allahovu poruku i uputu i molim njega svevišnjega da nam pomogne da budemo onakvi kako će on to sa nama biti zadovoljan. A mi ćemo se, ako Bog da, svakoga četvrtka, poslije akšan namaza, kad sam god ovdje prisutan u Pazaru, viđati i družiti sa Kur'an i Kerimom onoliko koliko nam to Allah Dželešanuhu bude omogućio. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتح